Na put daleko oko 3000 km krenula je delegacija mladih Republike Srpske. 9 mladih ljudi iz Banja Luke, Laktaša, Doboja, Bijeljene, Kozarske, Dubice, Ugljevika, Zvornika i Vlasenice uputilo se na međunarodni omladinski kamp Lazurni u Rusiji. Kao i prethodne 3 godine, Omladinski savjet Republike Srpske i Ministarstvo porodice, omladine i sporta vlade Republike Srpske organizovali su odlazak delegacije mladih na ovaj međunarodni kamp koji je održan od 22. jula do 4. augusta u rekreativnom omladinskom centru Lazurni, nedaleko od grada Nižnji Novgorod u Rusiji. Projekat koji iza sebe ima zavidnu tradiciju svake godine privlači sve više mladih ljudi iz Republike Srpske. Kako je kamp nastao 1995. godine, ispričao nam je jedan od osnivača kampa. Jedan sam od osoba koja je pokrenula ovaj kamp 1995. godine. Bio sam jedan od učesnika prvog internacionalnog omladinskog kampa u ovom regionu u okviru projekta Gradimo mostove. Ovo je moja 22. godina na ovom kampu i veoma sam srećen što sam ovdje. Radujem se da vidim kako se projekat razvio, kako je spojio mlade ljude, kako su mladi iz različitih zemalja širom svijeta postali prijatelji, kako su upoznali različite kulture. Drago mi je vidjeti kako mladi ljudi uživaju u vremenu provedenom u Lazurniju. Kroz 14 dana kampa delegacija mladih Republike Srpske trudila se da na što bolji način predstavi svoju zemlju. Kroz nacionalna jutra i večeri mladi iz Izraela, Kine, Tajvana, Rusije, Bjelorusije, Turske i Srbije imali su priliku da nauče nešto više o našoj kulturi i običajima. Radionice poput učenja srpskog jezika ili učenja folklora izazvale su veliku zainteresovanost među učesnicima. Kako bi se i kuhinjom približili našoj zemlji, učesnici kampa imali su priliku da probaju i našu domaću hranu i neka od tradicionalnih pića. Znao sam za Srpsku ranije, ali sam u ove 2 sedmice naučio apsolutno sve o Srpskoj. Znam gdje je Srpska, znam politiku, istoriju, ljude koji su prijatni i veoma patriotski nastrojeni. Radili su sve kako bi pokazali ljepote zemlje, bilo na manifestaciji gdje smo predstavljali zemlje ili na nacionalnoj večeri. Svakako želim doći u Srpsku u budućnosti. Mi smo se lepo ispovezivali, mislim da se najviše muzika spojila i ples u svakom slučaju i istorija, tako da stvarno smo radili i neke zajedničke izvođenja bajaginih pesama i nekih zabavnih druženja van aktivnosti dnevnih i uveče, tako neke priče, tako da zaista smo se lepo proveli i zaista smo se povezali kao jedan narod koji jesmo. 114 učesnika iz 9 zemalja imalo je priliku da ove godine osjeti čari Lazurnija. Ipak organizovati jedan međunarodni kamp za ovoliko mladih ljudi nije lako, pa zato pripreme traju i po nekoliko mjeseci. Veoma je zahtjevno jer traži mnogo vremena i veliki napor. Budžet ovog kampa je ogroman. Preko 100 ljudi je uključeno u samu pripremu kampa. Tu se ubraje osoblje, moje kolege iz Ministarstva obrazovanja Nižnji Novgorodske oblasti i volonteri. Tu su ljudi koji dolaze ovdje i radi ličnog zadovoljstva. Koordiniraju, pomažu, snimaju. To je veliki posao. Imamo mnogo ideja kako da bude bolje, kako da unaprijedimo organizaciju kampa. Mislim da ćemo u septembru ili oktobru objaviti javni poziv za nove saradnike i tada će pripreme za narednu godinu zvanično početi. Svaka delegacija imala je osobu koja je bila zadužena da njeno učešće prođe bez ikakvih problema. Iako na prvi pogled izgleda da niko ne može raditi s potpuno nepoznatim ljudima, energija koju imaju mladi ljudi iz svih delegacija prevazišla je sve potencijalne probleme. Kada sam ih prvi put vidjela, rekla sam, ne, Vesta, ti nećeš moći raditi s njima jer su drugačiji, iz druge su zemlje, druge tradicije. Tako izgledao moj prvi dan. A onda smo razgovarali i shvatila sam da su veoma dobri ljudi. Takmičenja u odbojci, košarci, fudbalu i razni plesni performansi samo su dio programa koji su učesnici prošli kroz 14 dana. Utiske je teško sabrati, ali mladi ljudi imaju samo riječi hvale za ovogodišnji kamp. Ovaj kamp je odličan. Došli smo ovdje iz Izraela na 2 sedmice i nismo znali šta da očekujemo. Bilo je odlično iskustvo, svi su nam pomagali, sada idemo kući u Izrael, ali se nadam da ćemo se vratiti sljedeće godine. Ovo su bile najbolje 2 sedmice ikada. Vraćamo se, prvenstveno srećni što smo se povezali sa Rusijom, koja jeste bratska zemlja svakako i dijelimo sličnu kulturu, slovenski narodi. Definitivno ćemo preporučiti da dođu opet ljudi, da dođe naša novosadska delegacija. Ne mislim da će se obratiti isti ljudi, mislim da to nije u redu, svako treba dobio svoju šansu. Ali generalno, da li smo došli u kontakt s nekim novim kulturama i nekim novim običajima, jesmo. I zadovoljni smo u suštini celokupnim aktivnostima i događajima i doživljajima.
Ova godina je posebna za mlade Republike Srpske jer je delegacija po prvi put osvojila prvo mjesto u ukupnom glasmanu svih učesnika ovogodišnjeg kampa. Nakon zapaženih rezultata u prethodne tri godine, ovo je vrhunac postignutih rezultata delegacije mladih Republike Srpske. Za narednu godinu imaju velike planove. Mogu reći da sam veoma zadovoljan, zato što period selekcije učesnika traje jako dugo i traje jako ozbiljno, tako da učesnici koji su predstavljeni mlade, iz Republike Srpske su zaista opravdali svoje učešće. Već četvrtu godinu učestvujemo zaredom na ovom kampu. Pre tri godine bili smo treći, prošle godine bili drugi, evo napokon smo i to uspjeli da ostavimo i prvo mjesto u ukupnom plasmanu od 9 delegacija, što je zaista pravi uspjeh i to nama predstavlja zaista pravi primjer učešća mladih iz Republike Srpske na nekom od međunarodnih kampova. Odlučila sam da se prijavim za ovaj kamp jer smatram da je kamp savršeno mjesto da razmijenimo iskustva sa različitim ljudima. Možemo upoznati ljude iz različitih dijelova svijeta, različite kulture i ne samo to, znači da učvrstimo neke svoje vještine. Imamo na kampu različite sportska takmičenja, ples, umjetnost i na taj način možemo da predstavimo Republiku Srpsku u najboljem mogućem svjetlu. Mi smo ove godine osvojili prvo mjesto, pa samim tim želim da pozovem i sve ostale mlade ljude da se prijave jer neće se pokajati. Omladinski kamp Lazurni je odlična prilika da se upoznajemo sa drugim ljudima, da se družimo ovdje ovih 15 dana, da provodimo vrijeme zajedno, da pored stvaranja prijateljstva možda čak i razbijamo predrasude jedni od drugima. Smatram da ovakav jedan kamp doprinosi izgradnji mira i promociji svih zemalja. Mi smo doprineli promociji Republike Srpske ovdje u Rusiji tako što smo između ostalog u grupnom plasmanu osvojili prvo mjesto. Tako da moram da izrazim da mi je ogromna čast i zadovoljstvo to što sam ove godine imao priliku da kao lider delegacije Republike Srpske ovdje u Rusiji vodim ovaj, hajde da kažem, pobjednički tim. Samim tim što smo opravdali učešće mladih, s obzirom da Ministarstvo porodice, mladih i sporta podržava ovaj projekat već ukupno pa 4 godine, pokazali smo opravdanost, pokazali smo da smo na pravi način predstavili mlade iz Republike Srpske. Vjerujem da će u narednom periodu ovaj projekat i nastaviti da se podržava od strane ministarstva, ako ne i od strane nekih drugih institucija Vlade Republike Srpske, a samim tim evo dokazuje da iz godine u godinu broj mladih koji predstavlja Republiku Srpsku je se povećava, tako da očekujem, a evo tokom kampa smo vodili neke pregovore neformalne sa predstavnicima ministarstva iz Rusije, znači ministarstva koje organizuje ovaj kamp, da naredne godine ne samo da mladi iz Republike Srpske uzmu učešće na kampu, već samim tim da učestvuju i u organizaciji kampa, da budu jedni od predavača kao što to bilo i prethodne godine i ove godine, tako da samim tim postoji velika mogućnost da se broj mladih iz Republike Srpske poveća na ovom kampu u Rusiji. Iskreno se nadam da će Ministarstvo porodice, omladine i sporta Republike Srpske i u narednom periodu i u narednim godinama finansirati dolazak naših delegacija ovdje u Rusiju na ovo takmičenje. Za kraj postavlja se pitanje zašto mladi iz cijelog svijeta treba da dođu na ovaj kamp. Treba da dođu, svi su pozvani, jer mislim da je odlično iskustvo ako upoznate drugu kulturu, tradiciju i jezik. Cilj ovog kampa je interkulturalno učenje. Kada upoznamo jedni druge, kada se pogledamo u oči, znamo da smo jednaki. Imamo iste probleme, ali ih možemo podijeliti i biti zajedno. Zbog svega ovoga, sporta, plesa, umjetnosti, raznih performansa, zbog svega, sve je o prijateljstvu, međusobnim odnosima, svi treba da dođu ovdje. To je Lazurni. Meni je čast što sam bila ovdje. Mislim da je Lazurni dobra prilika da saznate nešto više o nekoj zemlji, da steknete više iskustva i da provedete vrijeme s dobrim ljudima. Pripreme za narednu godinu već su počele i buduća delegacija mladih Republike Srpske imat će veliki zadatak, jer treba opravdati ovogodišnji rezultat. Ako budete aktivni, možda ćete i vi biti dio neke naredne delegacije.